Dušan Kovačević je jedno od najznačajnijih imena regionalne dramske književnosti i komediografije. Ovaj više struko nagrađivani pisac u svojim komedijama ispod površine krije duboko tragične i mračne priče. Namjera reditelja predstave Dragana Kneževića, kako je izjavio, bila je da stvore jednu jako kvalitetnu predstavu koja će obstajati na njihovom repertuaru i moći da se igra više godina. U cijelom ovom našem regionu, dakle bivše Jugoslavije, kao da se ništa nije promijenilo, ono dolaze nove vlasti, ostaju isti problemi, ništa se ne rešava konkretno i dalje imamo te tužne sudbine ljudi i mislim da je u današnjem vremenu jako dobro ovaj tekst prolazi. Dakle, mislim da je Dušan Kovačević napravio jedan vječan tekst. Drama se bavi vremenom u kojem je i nastala burnom periodu 90. godina prošlog vijeka. U najizgled duhovitoj priči glavni junak Teodor Tej Kraj, direktor jedne izdavačke kuće, u kancelariji upoznaje misterioznog stranca, bivšeg špijuna Luku Labana. On po tadašnjem zadatku, ali iz ličnih pobuda, u svojem koferu nosi literarni dosije ne samo Todora, već i jednog vremena. Dakle, i ta vječna pobuda tog glavnog junaka Teje, uh, i njegova pijanstva i odlazak od kuće ujedno nose jednu tugu, a dolazeći na scenu i ovaj Luka Laban, profesiona, profesionalni policajac, isto tako otkriva neke svoje tuge. Dakle, u tom vremenu u kojem su svi ovi naši junaci, njih je četvoro na sceni, nose nevjerovatnu nesreću koja je sve pogađala tih, opet kažem, ludih 90-ih i početkom 2000-ih godina. Oslanjajući se na autorovo vidjenje i citat jednog od junaka drame, reditelj navodi da je i njegova predstava, kao i život Luke Labana, po žanru jedna tužna komedija. Sa skromnom scenografijom, upečatljivim kostimima i autentičnom ambijentu glumci su se prihvatili zahtjevnih uloga koje su svima ostale upamćane po legendama jugoslovenskog glumišta. Međutim, glumac Marko Nikčević se, kako je izjavio, uprko tome trudio da bude originalan. Te veličine jugoslovenskog jugoslovenskog glumišta i svjetskog, naravno sve nas natjeraju na neki način da krenemo da se bavimo ovim pozivom, ali znate kako, u glumi najgora stvar koju možete da uradite je da imitirate nekoga možete da odaberete neki stil glume ili tako nešto, ali ja sam pokušao da pobjegnem i od onoga što igrao legendarni Bata Stojković, a opet i od onoga što igrao legendarni opet Bora Todorović mislim da sam uspio u tome, da sam na svoj način bio original. On je prošle godine osvojio nagradu za najbolju mušku ulogu na Festivalu dramskih amatera u Bijelom polju. Ostale uloge tumačili su Vojo Mrvaljević, Milica Kekić i Vladimir Kovačević, a organizatori predstave su Prijestornica Cetinje i Lokalna turistička organizacija.